Hoće li Nešić zbog ovoga krivično odgovarati? Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine izvrijeđao sud Bosne i Hercegovine. Oni koji sude po Šmitovim zakonima sebe mogu uzvati samo turističkom agencijom, poručio je danas ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić. Kao ministar bezbjednosti ove zemlje, kao neko ko je položio zakletvu da je čuva i štiti od svih vrsta opasnosti, dužan sam reći da nikada nigdje ni jedna normalna zemlja i normalna Narodni nisu željeli da im stranac kroji sudbinu, rekao je Nešić. Kazao je da samo u Bosni i Hercegovini postoji turista iz Njemačke koji želi da nameće zakone, nameće pravila i sudi i tuži i određuje koja je politika ispravna, a koja ne i neki kratkovi dovjeruju da je to dobro za njih i za Bosnu i Hercegovinu. Svugdje u svijetu mojim kolegama je posao da se postaraju da stranci ne odlučuju šta će i kako biti u njihovoj zemlji. Svugdje osim izgleda u Bosni i Hercegovini. Svugdje u svijetu ljudi prave mostove ka strancima u obostranom interesu, na jednakim osnovama. Kao stranac logično više voli neku tuđu zemlju i neki tuđi interes prije nego naš naveo je ne. Mešić u saopštenju. Dodao je da je za to krajnje vrijeme da se oko svega oglase partneri iz Sarajeva. Da li vam je draža Bosna i Hercegovina ili vam je draži Šmit? Kažite da li je sujeta stranca i sekund njegovog pera jače od ustava i dogovora tri naroda, upitao je Nešić. Upitao je da li je sud Bosne i Hercegovine posvećen zakonu ili volji turista. Sud koji po nalogu turiste u svoje odaje poziva predsjednika entiteta RS sebe može zvati samo turističkom agencijom. Možda se ne sviđaju nekima od vas politički stavovi Milorada Dodika ili moji, ali i mi smo Bosna i Hercegovina i mi se u njoj pitamo i za nju pitamo, a pitaju se i svi ljudi koji nas podržavaju ili neko misli da je Bosna i Hercegovina Šmitova. Da je sreće i oni koji nas ne vole vidjeli bi da će sa nama, a ne sa Kristijanom Šmitom, živjeti i danas i sutra, kao što smo zajedno živjeli i prije nego što su se drugi umješali, naveo je Nišić. Možda za neke legitimno da se vjeruje u samovolju stranaca, ali onda nije normalno da vlada kao ministar. Srbi nisu i nikada neće odustati od svoje vjere u slobodu i svoju rješenost da za pravdu i snove daju sve što imaju. Nama je stalo da Bosnu i Hercegovinu dijelimo sa drugima na tim principima. Ali za početak stvari moraju biti jasne. Sud da sudi po zakonima koje donose isključivo poslanici, a turisti po želje da idu u turističke agencije, zaključio je Nešić. Švedska se pridružila vojnim vježbama NATO-a. Švedske oružane snage pridružile su se NATO-u na vježbama Združujući sa Savezom svoje postrobe, helikoptere i borbene avione, dok Savez provodi svoje najveće vojne vježbe od kraja hladnog rata. Švedska je spremna za pridruženje NATO-u vjerovatno za nekoliko dana. Nakon što je prošle sedmice dobila konačnu i ključnu potvrdu ostalih članica, prenosi agencija Hina. Vježbe u kojima učestvuje više od 20.000 vojnika iz više od 10 zemalja održavaju se na dalekom sjeveru Čijajsli, slika značajno promjenjena pristupanjem Švedske i Finske savezu, koje su okrenule leđa dugoj historiji i nesvrstanosti nakon ruskog napada na Ukrajinu prije dvije godine. U Bodeu na sjeveru norveške američki i norveški avioni F-35 pridružili su se finskim F-18 i švedskim borbenim avionima Gripen u niskom preletu iznad vojne baze Kamp Bodin u sklopu prvog testa zajedničkog središta nordijskih zračnih operacija operacija ključnog dijela vojne vježbe Novost je da se pokušavamo još više integrisati što je omogućeno nedavnim članstvom finske i skorim švedskim članstvom u NATO-u, rekao je generalni bojnik Rolf Holland, zapovjednik norveške zračnih snaga i šef novog centra. Tada će biti uklonjena i posljednja prepreka za potpunu integraciju što će nam omogućiti da djelujemo kao jedinstvena zračna sila u miru, krizama i ratu. Više od 300 časnika i stručnjaka radi na koordinaciji i kontroli aviona koji učestvuju u vježbama od kojih oko polovina privremeno djeluje iz kampa Bodin Vježbe na krajnjem sjeveru Norveške, Švedske i Finske dio su sveobuhvatnih savezničkih vježbi Stadfast Defender 2024. Oko 90.000 vojnika trebalo bi se pridružiti širim NATO vježbama koje će trajati do mjeseca maja, a koje uključuju više od 50 brodova kao i avione, tenkove i druga oklopna vozila. Švedska, Norveška, Finska i Danska složile su se prošle godine započeti stvara jedinstvene nordijske protivzračne odbrane sa ciljem suprotstavljanja rastućoj prijetnji iz Rusije. Integracija nordijskih zračnih snaga stvorit će regionalnu flotu od oko 250 lovaca, jednaku onoj vojnej sile poput Britanije, stvarajući tako pravi efekt odvraćanja potencijalnih napada. Švedske oružane snage mogle bi se pridružiti NATO-u i prije kraja vježbi koje su u toku. Privatni detektiv u Turskoj prodavao informacije Mosadu. Obuku je prošao u Beogradu. Pored Hamze, Turhana Ajberka, u Turskoj je uhapšeno još šest osoba zbog sumnje da su povjerljive informacije prodavali Izraelskoj obavještajnoj službi piše oslobođenje. Sedam osoba za koje je utvrđeno da su povjerljive informacije prodavali Izraelskoj obavještajnoj službi Mossad privedeno je u zajedničkoj operaciji Nacionalne obavještajne službe Turske i policijske uprave Istambula. Timovi Mita i Odjela za borbu protiv terorizma policije Istambula izvijeli su uspješnu operaciju hvatanja sedam osumnjičenih, među kojima je Hamza Turhan Ayberk, bivši državni službenik koji je često gostovao u jutarnjim emisijama na televiziji, saopštio je neimenovani sigurnosni izvor. Navodno, Mosad je kontaktirao Ayberka preko njegovog agenta kodnog imena Viktorija. Mit je utvrdio da je Ayberk kao privatni detektiv odavao informacije Mosadu u zamjenu za novac, prenosi agencija Anadolija. Osumnjičeni Ajberg je formirao i svoj tim ljudi, uključujući javne službenike, kako bi dolazio do informacija o ljudima i kompanijama sa Bliskog istoka u Turskoj i to po uputama Mosadu. Ajberka za kog je utvrđeno i da je 2019. godine prošao Mosadovu obuku u Beogradu. U vezi sa poslom koji treba obavljati, izraelska tajna služba je u početku koristila za jednostavnije zadatke. On je koristio tajne komunikacijske aplikacije pod vodstvo Mosada, a naknadu je primao kriptovalutama kako bi izbjegao službene evidencije. Osumnječeni Ajberk je također provodio akcije prijetnje i pratnje meta koje je od njega tražio Mosad.